Počinju vesti radio televizije Stara Pazova za 25. avgust 2021. Raste broj novozaraženih u Srbiji i to delta sojem koronavirusa, koji je izuzetno agresivan. Bolnice se pune, a najviše novih slučajeva ima među građanima koji se vraćaju sa putovanja. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 2327 osoba. Juče je zasedao krizni štab i doneta je odluka da u svim školama u Srbiji nastava krene regularno 1. septembra, da se đaci više ne dele u grupe i da časovi traju 45 minuta, a tim za škole će pratiti situaciju i predlagati promjene koje budu neophodne, rečeno je posle sednice kriznog štaba. A prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, u protekla 24 sata registrovano je 49 novih aktivnih slučajeva zaraze virusom COVID-19 u Sremskom okrugu. U Irigu je zabeležen jedan pozitivan slučaj od 22 testiranih, a u Staroj Pazovi čak 18 od 71 testiranih uzoraka. Pokrajinska vlada na današnjoj sednici, kojoj je predsjedavao Igor Mirović, predložila je rebalans pokrajinskog budžeta za 2021. godinu u obimu od 81,36 milijardi dinara, što predstavlja povećanje za 3,71 milijardu dinara, odnosno 4,8% u odnosu na aktualni budžet. Predloženim rebalansom kapitalni deo budžeta povećan je i iznosi 19,41 milijardu dinara. Budžet se povećava iz onog njegovog dela koji predstavlja najveći potencijal, a to su poreski prihodi, prihodi od poreza na zarade i poreza na dobit, što je najdirektniji pokazatelj stanja zaposlenosti, visine prosečnih plata i profitabilnosti privrede. Predlog odluke o rebalansu upućen je Skupštini autonomne pokrajine Vojvodine. Gas u Srbiji koristi gotovo 280.000 domaćinstava i plan je da se do kraja iduće godine taj broj udvostruči, jer je to ekološki prihvatljiv energent. Država je u aprilu ponudila građanima priključak po duplo nižoj ceni za 780 evra. Ali iako je interesovanje građana ogromno, uvođenje gasa ne ide očekivanom dinamikom. Direktor Srbija gasa Dušan Bajatović kaže za RTS da se nada da će do kraja godine biti 25.000 do 30.000 urađenih priključaka, a da se prijavilo 70.000 domaćinstava. Ističe da je najveći problem nedostatak resursa i unutrašnja organizacija samog Srbijagasa. Privredna komora Srbije poziva preduzetnike, mikro, mala, srednja preduzeća i velike kompanije da se prijave za drugi ciklus programa Moja prva plata i obezbede kvalitetan obrazovni kadar uz podršku države i time pomognu zapošljavanje i ostanak mladih u zemlji. Program vlade Srbije omogućit će da se 10.000 mladih u Srbiji do 30 godina života sa srednjim i visokim obrazovanjem bez radnog iskustva osposobi za samostalni rad na konkretnim poslovima. U okviru programa devetomesečnog osposobljavanja u kompanijama država je mladima obezbedila mesečnu naknadu u iznosu od 22.000 dinara za one koji konkurišu sa stečenim srednjim obrazovanjem, odnosno 26.000 dinara za mlade sa visokim obrazovanjem. Poslodavci mogu korisnicima da isplate i dodatna sredstva koja na mesečnom nivou ne mogu biti veća od iznosa koji uplaćuje Nacionalna služba zapošljavanja. Poslodavci se prijavljuju na sajtu mojaprvaplata.gov.rs do 20. septembra, a za ponuđene pozicije u firmama mladi će se opredeljivati od 1. do 31. oktobra ove godine. Zbog velikog broja pristiglih zahteva, Republički fond za razvoj obustavio je prijem zahteva za dodelu bespovratnih sredstava po programu podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za žene, preduzetnice i mlade. Fond je objavio da je reč o podsticajima po programu za ovu godinu. Kako se navodi, procenjeno je da će po do sada pristiglim zahtevima posle obrade biti utrostručena bespovratna sredstva koja je ministarstvo opredelilo za ovaj program.
Za kilogram livadskog meda trenutno kod proizvođača u Staropazovačkoj opštini treba izdvojiti 800 dinara, dok bagremov košta od 900 do 1000 dinara, ali zaočekivati je njegovo poskupljenje. Prinosi su jako mali u celoj zemlji, jer bagrem nije medio usled hladnih noći i kiša u toku cvetanja i ima ga jako malo. U narednim mesecima potrošači će kilogram meda plaćati preko 1200 dinara, što je već slučaj u pojedinim gradovima, a prognoze su da će dostići i 1800 dinara. Sezona je ispod proseka, a pčelari koji su imali jaka društva dobili su oko 30 kg meda po košnici. Najviše je bilo suncekretove i livadske paše. Predškolska ustanova Radost iz Novih Banovaca obaveštava roditelje da je od 24. avgusta ponovo otvoren portal e-uprave, gde roditelji mogu da apliciraju za upis dece u radnu 2021/22. godinu. Zahtevi se podnose isključivo elektronskim putem preko portala e-uprave. Upisivanje dece će se vršiti do popunjenosti kapaciteta za odgovarajući uzrast, navodi se u obaveštenju. U Staroj Pazovi sutra će biti akcija dobrovoljnog davanja krvi, koju organizuje Crveni krst Stara Pazova u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi Vojvodine. Transfuziomobil će biti parkiran ispred zgrade opštine od 8 do 14 časova. Plan je da se na ovaj način preduprede nestašice i povećaju zalihe krvi, koje su trenutno niske, što je karakteristično za letnje mesece i period godišnjih odmora. Sutra na severu i istoku zemlje pretežno sunčano, a u ostalim krajevima promenljivo oblačno, na jugozapadu i jugu ponegde s kišom i kratkotrajnim lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Vetar slab promenljiv, jutarnja temperatura od 12 do 16, a najviša od 24 do 27 stepeni. Toliko u vestima, hvala na pažnji.